dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji neka nam umnoži vjeru. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji neka nam učvrsti upanje. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji neka nam usavrši ljubav. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, Oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od vatrenog ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. prvo dajstvo radosti, navještenje blaženoj djevici Mariji. Posla Bog anđela Gabriela u galilejski grad imenom Nazaret, djevici zaručenoj s mužem koji se zvao Josip iz doma Davidova, a djevica se zvala Marija. Anđel uđe k njoj i reče: Zdravo milosti puna, Gospodin s tobom. Spoznavši volju Božju, Marija progovara: Evo službenice Gospodnje, neka mi bude po Tvojoj riječi. Razmišljajući o ovom tajstvu, molimo milost vjernosti, da Bog i po nama ostvari svoje planove. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas
tajstvo radosti, pogođenje blažene djevice Marije svetoj Elizabeti. Tih dana usta Marija i pohiti u korije u grad Judin, uđe u Zaharijinu kuću i pozdravi Elizabetu. I napuni se Elizabeta Duha Svetoga i povika iz svega glasa: blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje. Po zagovoru blažene djevice Marije, podari nama, Gospodine, istinsku i požrtvovnu ljubav prema bližnjima. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljeni plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljeni plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljeni plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljeni plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljeni plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljeni plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljeni plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljeni plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljeni plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljeni plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, Oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od vatrenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Treće tajstvo radosti, rođenje Gospodina našega Isusa Krista. Josip, budući da je bio iz doma Davidova i loze Davidove, uziđe iz Galileje, iz grada Nazareta, u Judeju, grad Davidov, koji se zove Betlehem, da
da se podvrgne popisu zajedno sa svojom zaručnicom Marijom koja bješe kuna. I dok su bili ondje, navršilo je se vrijeme da rodi. I porodi sina svoga prvorođenca, povi ga i položi u jasle, jer za njih nije bilo mjesta u stratištu. Gospodine, molimo te da podariš i nama ljubav prema siromaštvu. Nauči nas biti siromašnima od duhu. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. o moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito
zakonu Gospodnjem, živio tada u Jeruzalemu čovjek po imenu Šimon. Taj čovjek pravedan i bogobojazan, iščekivavše utjehu Izraelu i Duh Sveti bijaše na njemu. On primi dijete u naručje, blagoslivljajući Boga, a Mariji reče: Ovaj je, evo, postavljen na propast i uzdignuće mnogima u Izraelu, iza znak osporavan, a i tebi će samoj mač probosti dušu. Bože, i mi ti se prikazujemo, tebi se darujemo, dušom i tijelom primi nas. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i oprosti nama duge naše, kako i mi opuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vasta, i vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, Oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od vatrenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Peto tajstvo radosti, koga se djevice u hramu našla. Josip i Marija su svake godine po blagdanu Paske išli u Jeruzalem. Kad Isusu biješe 12 godina, uziđoše po običaju blagdanskom. Kad su minuli ti dani, vraćahu se oni, a dječak Isus ostao u Jeruzalemu, a da nisu znali njegovi roditelji. Stanu ga tražiti i nakon 3 dana nađoše ga u hramu, gdje sjedi posred učitelja, sluša ih i pita. I siđe s njima, dođe u Nazaret i bijaše im poslušan. Molimo Gospodina da se nikada ne udalji od nas
da nikada ne izgubimo njegovu prisutnost u našim mislima i u srcu. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i oprosti nama grije naše, kako i mi oproštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času
u svojim osobnim, obiteljskim i narodnim nevoljama i u ovom Tvome svetištu. Zahvalni srcem blagoslivljamo Te i radosno pozdravljamo. Isusova majko, Gospodočinska, na ovom hodočašću zdravstvenih djelatnika povjeravamo Ti svoje osobne i obiteljske tuge i siromaštvo, bolesti i nemoći. Puni nade da ćeš nas pratiti i u ovom trenutku na našem životnom putu. Blagoslivljamo Te i od srca pozdravljamo. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir vama. I slugom Tvojim. Dragi hodočasnici, dragi i poštovani liječnici i medicinske sestre, od srca vas pozdravljam zajedno sa vašim dušobrižnicima, svećenicima, ministrantima koji ste došli ovdje, Gospi od utočišta. Želimo zajedno sa Gospom zastati pred Gospodinom. I ovo naše hodočašće je upravo naša zajednička molitva Gospodinu da nas obnovi u vjeri, da nam udjeli snagu kako bi nastavili svoj put zajedno s njime, ojačani njegovom milošću.
Zato molimo da naš spas i zagovor majke Tvoga Sina, našega Gospodina, koji s Tobom i Duhom Svetim živi i kraljuje Bog, po sve vijeke vijekova. Čitanje druge knjige Ljetopisa. U one dane, poslije Jojadine smrti, došli su Judini knezovi i poklonili se kralju. Tada ih kralj poče slušati. Judejci bijahu ostavili dom Gospodina, Boga Otaca, i ostali služiti ašerama i likovima. Došla je Božja srdžba na Judeju i na Jeruzalem za tu krivicu. Slao im je Bog proroke da ih obrate Gospodinu, oni su ih opominjali, ali oni nisu htjeli slušati. Tada Božji duh napuni Jojadin sina svećenika Zahariju, koji staviše poviše naroda i reče: ovako veli Bog, zašto kršite Gospodinove zapovjedi? Zašto nećete da budete spretni? Kako ste vi ostavili Gospodina, i on će vas ostaviti. Ali oni se pobuniše protiv njega i zasuli ga kamenjem po kraljevoj zapovjedi u predvorju Gospodnjega doma. Ni kralj još ne sjeti se ljubavi koja mu učiniše otac Jojadin, nego mu ubi sina, a on je umirući rekao: Gospodin neka vidi i osveti. Kad je prošla godina dana, pobi sve knezove u narodu i posla sav plijen kralju u Damasku. Iako je aramejska vojska bila malena po ljudstvima, ipak joj Gospodin predao u ruke vrlo brojnim vojsku, jer ostaviše Gospodina, Boga svojih otaca. Tako su se Aramejci na Jošu osvetili. Kad su otišli od njega, ostaviše ga u teškim bolestima, pobuniše se protiv njega i njegovih časnika, jer bijaše ubio sina svećenika Jojada. Pa i oni njega ubiše na postelju, te je poginuo. Pokopali su ga u Davidovu gradu, ali ga nisu ukopali u kraljevskoj grobnici. Riječ Gospodnja. Tvoje potomstvo održat ću do vijeka, za sva koljena sazdat ću prijestolje Tvoje. Njemu ću potomstvo učiniti vječnim i prijestolje mu kao dane nebeske.
prekršiti vjernosti svoje. Nitko ne može služiti dvojici Gospodara. Ili će jednoga mrziti, a drugoga ljubiti. Ili će uz jednoga prijanjati, a drugoga prezirati. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Zato vam kažem, ne budite zabrinuti za život svoj, što ćete jesti, što ćete piti, ni za tijelo svoje u što ćete se obući. Za život nije vredniji od jela i tijelo od odjela. Ogledajte ptice nebeske. Ne siju, ne žanju, niti sabiju u žitnice, pa ipak ih hrani vaš nebeski Otac. Zar niste vi vredniji od njih? A tko od vas zabrinutošću može svome stasu dodati jedan lakat? I za odijelo što ste zabrinuti. Promotrite poljske ljiljane kako rastu. Ne muče se niti predu. A kažem vam, ni Salomon se u svojoj slavi ne zaodjenu kao jedan od njih. Pa ako travu poljsku, koja danas jest, a sutra se u peć baca, Bog tako odjeva, neće li još više vas malo vjeriti. Nemojte dakle zabrinuto govoriti što ćemo jesti ili što ćemo piti ili u što ćemo se obući, da sve to pogani išlo. Zna Otac vaš nebeski da vam je sve to potrebno. Tražite stoga najprije kraljevstvo i pravednost njegovu, a sve će vam se ostalo dodati. Ne budite dakle zabrinuti za sutra. Sutra će se samo brinuti za sebe. Dosta je svakom danu zla njegova. Riječ Gospodnja. Alleluja.
Draga braća i sestre, čuli smo riječ Božju koja je davno napisana prije 20 i više stoljeća. I dok smo je osluškivali, čini se da je Sveti Matej pisao danas, kao da je Isus danas izrekao ove riječi za naše vrijeme i našu stvarnost. Očito da ljudski život, bez obzira na povijest i povijesna događanja, ima ono što je uvijek isto, a to je usmjerenost na život. Ta usmjerenost je prvim riječima o kojima Isus govori učenicima. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Nije li svaki ljudski život u služenju? Svatko je od nas pozvan služiti i zapravo svatko od nas na svoj način služi. Svaka majka i otac služe svojoj djeci. Roditelji u obitelji znaju kolika je uloga i dar, ali isto tako i žrtva služenja. To služenje je bogatstvo, to služenje je dar, milost, ali koji put zna biti i velika patnja. Zašto velika patnja? Zato što se zna dogoditi da drugi od kojih bi mi očekivali da znaju prepoznati i vrednovati to služenje, ne prepoznaju, nego koji puta i preziru. Ali to nije razlog da roditeljska ljubav ne ustraje u služenju i darivanju. Toga ste vi svjedoci i to ste vi najbolje iskusili toliko puta. Vaš život je rad liječnika i medicinskih sestara i drugih služenja je veliko bogatstvo. Jer činite ono što je važno za ljudski život, što je najdragocjenije i u najtežim trenucima ljudskog života, u neizvjesnosti, kad mnoge osobe nisu sigurne i pitaju se hoće li preživjeti, hoće li ostati na životu. Koliko je dragocjeno i važno dati jedan lijek, čašu vode ili samo riječ, bit će bolje. Koji put ni riječ nije potrebna,
nego sigurnost da osoba koja boluje, koja pati ili umire, osjeti blizinu, ljubav i znak Božje prisutnosti. Čuli smo što Isus govori učenicima, kako je važno služiti. To služenje je u kontekstu kraljevstva. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu. A na kraju evanđelja kraljevstvo Božje, vječnost. Učenik treba izabrati da li će služiti Bogu ili bogovima. I zato Isus u nastavku govori: ne budite zabrinuti. Mora se znati razlika od onih koji su njegovi učenici i koji nisu njegovi učenici. Njegovi učenici vjeruju u Oca. Njegovi učenici su oslonjeni na Boga Oca. Slijede primjer učitelja. A oni koji su zabrinuti za zemaljsko, to su pogani. To su oni koji ne vjeruju u Boga i misle samo na ovaj zemaljski život. Ne misle na kraljevstvo. Ne misle na kraljevstvo Božje, na vječnost. Nije li, draga braćo i sestre, i kod nas vjernika pomalo ušao taj poganski mentalitet, stil ponašanja i razmišljanja, da često puta se ponašamo kao da smo zanemarili kraljevstvo nebesko, ne razmišljamo o vječnosti, o svršetku svoga života, nego kao pogani često puta se opterećujemo za jelo, za piće, što ćemo obući, što ćemo kupiti, za materijalne stvari, za bogatstvo, za karijeru, za sve ovo nekako zemaljsko. A kad dođemo u stvarnost, bolesničke postelje, nemoći, onda imamo samo jednu brigu. Želimo ostati živi. Želimo još živjeti. Briga koju čovjek ima je ljudska, ali Isus želi osloboditi čovjeka od zemaljske brige i zato govori u ovom evanđelju slikama iz života kako bi posvijestio učenicima i nama da je Bog onaj koji se brine i koji je sve stvorio, govoreći o pticama i ljiljanima. Bog se brine za njih. Ako se brine za njih, kako se neće brinuti za čovjeka koji je stvorio? Mi često puta zaboravljamo ovu Božju brigu i sve želimo staviti u svoje ruke, u svoje granice, u svoje okvire.
a ne možemo ništa učiniti, jer nismo gospodari života. Ne možemo učiniti život vječni na zemlji. Možemo nešto činiti i medicina u tom smislu čini, ali nitko nije ostao na zemlji i neće vječno. I zato Isus govori učenicima, želi im posvijestiti Boga Oca, koji je stvoritelj svega, gospodar svega i da se na njega treba osloniti. Pa evo, draga braćo i sestre, budimo svjesni ovih Isusovih riječi. Stavimo svoje živote, svoje služenje, svoju vjeru, svoje povjerenje u njega. Molimo da nas on obnovi, kako bismo uistinu imali još veće povjerenje u Boga, u ono što radimo i u svoje služenje. Molimo snagu vjere, potrebna nam je kako bismo uistinu radili za kraljevstvo nebesko, kraljevstvo Božje, za vječnost. Kako bi naše služenje bilo odraz Isusovog služenja. Sjetimo se da je Isus prošao zemljom čineći dobro, služio ljudima, liječio bolesnike, izganjao zloduhe, opraštao grijehe, oživljavao mrtve. I sve što je činio je iz ljubavi prema čovjeku i da čovjek upozna Boga stvoritelja, Otca koji ga je poslao. Neka i vaša ljubav bude djelo služenja po kojem će drugi prepoznati Boga Otca na djelu, po vašim rukama, po vašim srcima, po vašim životima. U tome neka vas prati zagovor Gospe od utočišta naše Majke Voćinske i njoj upravimo svoje molitve. Amen. Braćo i sestre, radosna i zahvalna srca za sva Božja dobročinstva po zagovoru Isusove Majke, zajedničkom se molitvom recimo nebeskom Otcu. Za crkvu vodi je i upravljaj svojim duhom da uvijek bude znak tvoje žive prisutnosti u svijetu, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za papu Franju, biskupa našeg Ivu i sve pastire crkve, obdari ih mudrošću i hrabrošću u vođenju tvojih vjernih, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve zdravstvene djelatnike, pogledaj sav trud i ljubav koji služe bolesnima, te ih ohrabri da se po Marijinu primjeru nikada ne umore svjedočiti Isusovu ljubav za svakog čovjeka, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve koji trpe na duši i tijelu, pomozi im da snagom ljubavi i vjere nose svoje svakodnevne križeve i teškoće života, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve preminule, napose preminule zdravstvene djelatnike, hrvatske branitelje i članove naših obitelji. Nagradi ih vječnim mirom i blaženstvom u nebu, molimo te. Gospodine, usliši nas. Svemogući Bože, Ti si se u svom Sinu Isusu Kristu objavio
po zagovoru Gospe očinske, usliši nam prošnje i daj da naš život bude živo svjedočanstvo ljubavi prema tebi i bližnjima. Po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Nebesa i nebeske sile i blaženi serafi zajedničkim klicanjem slave, daj molimo s njima i naše glase primi dok kličemo poniznih hvalospjeva.
Tebe zato molimo rosom Duha svoga, osvijeti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, Tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoje smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Ivom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usvrše u dani uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom i njezinim zaručkom, s blaženim apostolima i svima svetima, koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. O Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Tvoje
svala. Daj milostivo mir naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s duhom Tvojim. Pružite mir jedni drugima.
bolesnike, radosti i terete obiteljskog života, nastojanja oko vjernosti njihovu poslanju. Primi ih kao svoje odane sinove i kćeri, te ih štiti u trenucima osobnih i obiteljskih nevolja i poteškoća. Budi im trajnim putokazom k Isusu Kristu, jedinom spasitelju čovjeka. Daj da se njegovim patnjama sjedinjuju svoja trpljenja, te budu dionici i njegove pobjede nad smrću i tako postignu smisao svoga zemaljskog puta. Duše Hrvatske, Isusova Mati, sunce naših stradanja, ne prestani sjati. Po svome Sinu Isusu Kristu, danas i u vijeke. Amen.
Sve je zatvoreno.